Ovo je prvi od četiri javna foruma koje realizuje Kulturni centar Damad u saradnji sa nevladinom organizacijom Fraktal iz Beograda, a pod pokroviteljstvom Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju u okviru projekta Različitosti i raznolikosti su prednost, promovisanje kulturnog pluralizma u Sandžaku uz financijsku podršku Ambasade Kraljevine Holandije, Ambasade Kraljevine Norveške i Fondacije za otvoreno društvo. Forum je okupio predstavnike svih relevantnih faktora i institucija koje svojim radom mogu da utiču na položaj mladih i njihovu interetničku saradnju. Danas je na skupu čulo da je nama potrebno bolje međusobno upoznavanje i približavanje i to se odnosi na sve vrste raznolikosti i različitosti koje su etničke, kulturne, ali i političke i razlike u godinama u pripadanju institucijama ili da živimo i delujemo van institucija, znači na svim tim poljima. Nama je potrebno međusobno približavanje ili ono kako je ambasador UNDP-a rekao, potreba nam je društveni dogovor i ugovor o tome kuda mi hoćemo da idemo. Predstavnici međunarodnih misija i organizacija saglasni su da je poboljšanje dijaloga prioritet kako bi se na taj način unapredili tolerancija i inkluzija. Bila sam impresionirana idejama koje sam čula danas i veoma dobrom diskusijom. Nadam se da će iz ove diskusije proisteći nove akcije i aktivnosti koje će dovesti do poboljšanja života ljudi u Novom Pazaru i Sandžaku. Čitava naša ideja ovdje jeste da unaprijedimo stvari u okviru ovog dijaloga, posebno u oblasti ljudske bezbednosti. Ukoliko to postignemo, onda ćemo zajednički moći da postignemo pravi cilj. Bitno je bilo danas postići sklad u okviru različitih interesa, postići u okviru toga konsenzus koji će dovesti do tolerancije i inkluzije i što će omogućiti narodu Novog Pazara i Sandžaka da krenu napred. Svaki od foruma će biti usmeren ka postizanju šire konsenzusa među učesnicima u vezi sa četiri ključne teme: multietičnost, mladi, žene, dobro upravljanje. Stavovi mladih u odnosu na svaku od predloženih tema, dobijeni kroz omladinski konsultativni proces, bit će ponuđeni kao polazne tačke za diskusiju na svakom od foruma.